أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I znajte da od svega što u borbi zaplijenite, jedna petina pripada Allahu i poslaniku i rodbini njegovoj i siročadi i siromasima i putnicima. Ako vjerujete u Allaha i u ono što smo objavili robu našem na dan pobjede, na dan kada su se sukobile dvije vojske, Allah sve može. Sada jedite ono što ste zaplijenili kao dopušteno i lijepo i bojite se Allaha. Allah zaista prašta i milostiv je. Pustite i nas da vas pratimo, da bi izmijenili Allahove riječi. Reci, vi nas nećete pratiti, to je još prije Allah rekao, a oni će reći, nije tako, nego vi nama zavidite, a nije ni to, već oni malo šta razumiju. Plijen od stanovnika sela i gradova koji Allah poslaniku svome daruje pripada, Allahu i poslaniku njegovu i bližnjim njegovim, i siročadi, i siromasima, i putnicima namjernicima, da ne bi prelazilo iz ruku u ruke bogataša vaših. Ono što vam poslani kao nagradu da, to uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite. I bojite se Allaha, jer Allah zaista strahovito kažnjava.